sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Građani Srbije danas izlaze na parlamentarne, pokrajinske i lokalne izbore gdje će birati svoje predstavnike. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić raspisao je izbore za saziv parlamenta, a predsjednica Skupštine Maja Gojković izbore na lokalu. Biračka mesta otvorena su od 7 časova, a zatvaraju se u 20 sati. Da li ste već glasali ili ćete to uraditi kasnije ili nećete glasati uopšte? Šta vi mislite, ko pobeđuje na ovim izborima? Napišite nam u komentarima.